Na Tresetištu se od 19. do 23. jula održava otvoreni kup Srbije pod nazivom Eurokup Tresetište 2017. u ribolovu na šarane dubinskom metodom na kojem učestvuje i nekoliko ekipe iz inostranstva. U izuzetno jakoj konkurenciji takmičenje se odvija u neprekidnom ribolovu u trajanju od 100 sati. Takmičenje je međunarodnog karaktera gde učestvuju ekipe iz inostranstva, pretežno iz Mađarske, Rumunije, naši, Hrvatske, tako da takmiči se 100 sati, sistemu uhvati ribu, znači uhvati šarana, slikaj, poljubi i vrati nazad radi budućnosti ostalih generacija koje dolaze. Takmičenje se odvija na 18 platoa koji je raspoređeno u 3 sektora. Svaki sektor ima svog pobednika i na kraju se proglašava i generalni pobednik Eurocar Kupa.